Slavna prošlost Hrvata. Al doće dan i svanu zora. Tvoj podići ću barjak svet, u zraku ovih zelen gora proniknuti će novi svijet. Hrabri junaci. I mrijet ćeš zato, mrijet, Venjeru. Oj, ovamo vas senjski gosti, na mletačkoj ste svečanosti. Mitovi i legende. Hrvatski narodni običaji. Kleta družbo na toj stijeni, kamenom se okameni. Opjevani u čudesnim stihovima Augusta Šenoe. Propast Venecije, Kugina kuća, Postolar i vrag, Kameni svatovi i mnoge druge priče. August Šenoa, povjestice. Ide vrijeme, dođe rok, eto vraga, skok na skok. Slušajte na lektire.škole.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.